Strukturne reforme u privredi Srbije, kao i povećanje trgovinskih tokova u regionu, uslovili su dinamičan razvoj tražnje za transportnim uslugama u oblasti putničkog saobraćaja, posebno teretnog transporta i logistike. Procenjeno je da je potrebno da države u razvoju izdvoje oko 5 do 7% bruto domaćeg proizvoda godišnje za ulaganja u svim sektorima infrastrukture. Investicione potrebe Srbije u tom smislu iznose oko 3 milijarde evra godišnje, od čega preko milijarde evra samo u drumsku infrastrukturu.